Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Kadirov se narugao bivšem vrhovnom ruskom zapovjedniku. Predsjednik Čečenije Ramzan Kadirov ismijevao je bivšeg ruskog vojnog komandanta tokom svađe oko vojne taktike Moskve, tokom njene invazije na Ukrajinu. Vladimir Boldirev, glavno komandujući ruskih kopnenih snaga do smene 2010. godine, branio je Lapina, rekavši za agenciju MSN 10. januara da su ga kritikovali ljudi koji na to nemaju pravo i da civili ne treba da kritikuju general pukovnika. Kadirov je uzvratio Boldirevom tokom intervjua za čečensku novinsku kuću Grozni Inform, koji je objavljen u ponedjeljak, insistirajući da on nije civil i da mu je Putin lično dodijelio čin general potpukovnika. Boldirova je također nazvao propalim komandantom koji je degradiran i premešten. Onaj ko kritikuje, neka uzme u obzir iskustvo. Nisam još izbačen, ali da odmah premešten. Ko je bolji od nas, general potpukovnik bla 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 ili general potpukovnik Kadirov? Rekao je čečenski predsjednik.